Pozivu domaćina za učešće na turniru odazvali su se igrači iz gotovo cijele Srbije. Takmičenje je proteklo u fair i korektnoj atmosferi. Nadmetalo se 40 igrača, od čega njih 13 iz Kragujevca. Među igračima bilo i pripadnica lepšeg pola. Igramo u muškoj i ženskoj kategoriji, tako i delimo nagrade, s tim što dame su u prednosti ako osvoje ukupnom plasmanu nagradu, ako bude prva, dobit će i prvu žensku nagradu, tako da dame imaju blagu prednost. Ekipe po 4 igrača, po 4 takmičara, zato što imamo i ekipnu nagradu. Najbolja ekipa će isto dobiti nagradu, znači delit ćemo od 1. do 10. mesta nagrade. Procenjuje se da u Kragujevcu ima oko 5000 igrača preferansa, ali da je broj onih koji poznaju pravila te igre sa kartama bar 3 puta veći. Jedan od onih koji se zalažu za popularizaciju preferansa u gradu je i kragujevački glumac Aleksandar Milojević Lija. Ko jednom nauči i počne igra preferans do kraja života, prvo ne može tu igru da, ne može da mu bude dosadno, ne može tu igru da zamrzi, nego je sve više i više voli, jer preferans je prvo igra za inteligentne ljude, što je mnogo bitna stvar. Postoji mali milion mogućnosti i vijuge razvija i tako dalje. Izuzetno jedna lepa, dobra, pametna, fina igra, naravno kad imaš vremena. Na turniru se igralo, bodovalo i sudilo po pravilima Preferans Saveza Srbije. Celokupna kotizacija predstavljala je nagradni fond, pa su najbolji takmičari 8. đurđevdanskog turnira u Preferansu dobili i novčane nagrade.